Kemal se nalazi sa Meltem i kaže da želi da otkupi njenu polovinu. Ona odbija, govori mu da je od samog početka zaljubljena u njega. On je šokiran. Ahmed zarobi Gulperi. U Emirovoj kući izbija pometnja jer je nestao Džavidanin nakit. Džavidan nalazi i Gulperino pismo. Emir odmah posumnja na Erdžana i gura ga uza zid. Erdžan priznaje svoju krivicu i govori da Tulaj nema ništa sa tim. Emir gleda video kako bi video ženu koja je izvela Gulperi iz kuće. Emir pronalazi Gulperi u šumi koja je pobjegla od Ahmetovog zarobljeništva. Meltem šalje Kemalu da će mu prodati akcije po trostruko višoj ceni. Kemal prihvata. Narin otpušta medicinsku sestru jer ne daje njenoj majci lekove na vrijeme. Emir pronalazi Gulperi. Devojka je u lošem stanju. Ona želi da priča o tome kroz šta je prošla. Sve što kaže je da je uspjela da pobegne. Policajci govore da Ahmeta još nisu našli. Meltem kaže da mu neće potpisati akcije ako ne dobije 4 puta više novca. Kemal je nervozan. Meltem kaže da su njena osjećanja povezana sa svim postupcima i da ne dozvoljava da bude ignorisana. Kod kuće, Narin želi da otpusti medicinsku sestru jer zanemaruje svoje dužnosti, ali ona traži od nje da joj ponovo oprosti. Ima brata u staračkom domu i veoma je zabrinuta za njega. Otuda i smetnja o obavljanju dužnosti. Narin joj daje još jednu šansu. Šehrije ne želi da povrijedi medicinsku sestru, a sa druge strane više joj ne vjeruje. Šehrije kaže da će držati na oku. Kemal poziva Narin na večeru. Ahmed govori Tulaj da je njihov dogovor još na snazi i da želi da kidnapuje Gulperi. Tulaj mu kaže da se kloni nje. Narin pita Meltem zašto ne želi da proda Kemalu svoje akcije. Meltem govori Narin da ne želi da proda akcije zbog osjećanja prema bratu, kome bi jednog dana željela da ih prenese. Meltem se ruga Kemalu da je Narin slaba doktorka jer joj se ruke tresu. Kemal je besan. Meltem od njega traži 14 puta više novca nego što je ranije željela. Noću se Ahmed ušunja u Emirovu kuću. Ahmed se ušunja u Gulperijevu spavaću sobu. Emir čuje zvukove iz Gulperine sobe i odlazi da provjeri šta se dešava. Emir ulazi u sobu i vidi Ahmeta kako napada Gulperi. Ahmed beži, ali ga Emir stigne i tuče. Ahmed vadi nož, ali ga Emir uzima i zabode mu nož u nogu. Ukućani su šokirani. Emira policija odvodi u pritvor, a Ahmed je u bolnici. Gulperi posjećuje Emira u stanici. Ono joj kaže da to nije njena krivica i da ne brine. Pita je za Jigita. Uvjerava je da će sve biti u redu. Nakon toga Gulperi odlazi u bolnicu kod Ahmeta. Ono joj govori da zna da je ljuta na njega, ali sve to uradio jer su nju zaljubio. Pita je da mu pruži šansu i govorio je da Emir nije za nju. Ona to i sama zna, zbog toga je tu. Gulperi traži od Ahmeta da povuče tužbu. Kaže da šta god da je uradio, uradio je da bi zaštitio nju. Nije mu ostavio drugi izbor. Jigitu mnogo nedostaje otac, ali vrlo brzo Emir izlazi iz pritvora. Sa druge strane, Kemal nalazi Narin na podu bez svesti. Yildiz obaveštava da je ono što se zadesilo Narin samo zbližilo Narin i Kemala. Emir saznaje da je Gulperi išla da traži od Ahmeta da povuče tužbu i jako je ljut zbog toga. On joj kaže da je mogao i da umre u zatvoru, ali ona nije smjela da ide da moli tog čovjeka.